plata tužba Bosne i Hercegovine. Takav je i podatak Zavoda za statistiku. Prosječna plata u Republici Srpskoj za prošli mjesec iznosi 431 marku. Zapitali smo se onda kolika je najniža, kolika najviša plata. Ko to izvlači prosjek u siromašnoj zemlji? Neočekivan odgovor iz Trezora Republike Srpske. Plate pojedinih univerzitetskih profesora. Na prvom mjestu sa 6000 maraka je rektor Dragoljub Mirjanić, a slijede ga i ostale kolege po struci. Tačnije, redovna primanja rektora Mirjanića iznose 6090 maraka, zahvaljujući činjenici da osim naknade za rad u rektoratu, honorare ili plate dobija na još 7 fakulteta ili viših škola. U stopu ga slijedi Šurjak Zlatko Bundalo sa 5288 maraka. Ne daju se ni Rade Tanjga sa 4436, Čedomir Crnogorac sa 4184 i Milan Janić sa 3835 maraka. Za to vrijeme profesori ili doktori nauka koji nisu privilegovani primaju između 390 i 570 maraka. Ako se kod prvih sa ove liste odbije standardna plata i funkcionarski dodatak za one koji imaju, a ostatak sume podijeli sa 400, KM koliko otprilike iznosi naknada za jedan honorarni predmet, ispada da rektor Mirjanić ima 13 honorarnih radnih mjesta, da Zlatko Bundalo ima 12 honorarnih radnih mjesta, da Rade Tanjga ima 8, Čedomir Crnogorac 9, Milan Janjić 8, Branko Đević 7 i tako dalje, da ne budem dosadna. Drugi pak, osim honorarnih predmeta, imaju i vrlo odgovorne i zahtjevne funkcije, bar bi tako trebalo biti u normalnoj državi, koja okupiraju kompletno jednog čovjeka, međutim, oni mogu još i da tezgare. Naprimjer, Džemal Kolonić ima honorar od 1766 KM i ministarsku funkciju u Republici Srpskoj. Branko Dokić honorar od 1700 KM i ministarsku funkciju u BH. Marko Rajčević honorar od 1254 i sudijsku funkciju. Ja se pitam onda, kako je to moguće da oni to sve stignu? S obzirom da dan ima samo 24 sata, i od toga je samo 8 radnih i još eventualno može da se radi pola radnog vremena po našim zakonima, je li tako? Pitamo se u koji i kakav radni dan, recimo rektor Mirjanić, može da uklopi svojih 13 honorarnih radnih mjesta. Radom na više fakulteta gubi se na kvalitetu nastave, smatra Praštalo, a nasuprot tome mnogi obrazovani mladi ljudi su bez posla. Svojevremeno su se na kvalitet predavanja žalili studenti elektrotehničkog fakulteta, dok su studenti drugih fakulteta znanja primali isključivo od asistenata, tvrdi Praštalo. Kad među nama postoje ovakvi supermeni koji mogu da rade na 13 radnih mjesta, da još učestvuju na tim projektima, da izgrađuju uspjeh još i akademsku karijeru i doguraju čak do redovnih profesora i akademika, kad postoje znači među nama takvi supermeni koji mogu zaraditi 10 i više hiljada maraka mjesečno, raditi 15 poslova, od kojih svaki zahtjeva angažman jedne kompletne ličnosti, nije čudo što se neuk narod opravdano pita. Kako je moguće da smo uz takve supermene došli na dno dna? Ne predaje se na 7-8 fakulteta, imajući vid nastava se uglavnom su sve obaveze, kao i mnogi kolega koji imaju daleko, daleko veće angažmane nego ja, koji predaju izvan Banja Luke, znate, treba otići. Kolege idu na Pale i prate se, to je 500 km i tako dalje, ili u Mostar, jedan, drugi i tako dalje. Znači, obaveze slede se popodne i subotom se radi i tako dalje, ali pomoć svakako imam i od svojih saradnika, pošto imam saradnika koji su i doktori nauka, koji su magistrirali i koji su svi upisali postdiplomske studije i mislimo da ćemo u narednom periodu, za 5 godina, na primjer, a to vidimo iz godine u godinu, broj tih angažovanja sa strane, kao i domaći, će se smanjiti, imajući vid da stasavaju naše kadrove, kao na primjer što imamo sad slučaj na Filozofskom fakultetu gdje imamo puno mladih kolega koji su već magistrirali koji su doktorirali. Ne demantujući ove podatke, rektor Dragoljub Mirjanić kaže da ipak nisu potpuni i da nije obuhvaćen cjelokupni angažman svih profesora na univerzitetu. Oni koji se nisu našli na ovom spisku predaju na univerzitetima u federaciji ili privatnim fakultetima. Ima profesore koji daleko, daleko više rade, da imaju daleko, daleko veće angažmane. Isto tako ima u tim podacima profesore koji su samo odgovorni nastavnici, znači za te pojedine predmete, prema tome oni de facto pokrivaju taj nastavni proces, odgovorni nastavnici, a nastavni proces izvode
njihovi saradnici koji su magistri, znači predoktorati i kao mlađi stručnjaci. Prema tome, ako se želi ta cjelokupna neka šira analiza, da treba znači uključiti sve cjelokupne prihode, znači i oni koji izvode nastavni proces i oni koji se bave izvan nastavnog procesa, također oni koji rade na privatnim fakultetima, koji rade u sudovima, raznim komisijama, upravnim odborima, koji imaju privatne biznise, apoteke itd. Znači da bi to bilo ukupna primanja. Znači to nisu plate, nego to su ukupna primanja za koje svaki građanin treba da uredno izvršava svoje obaveze, plati. Neobičan je, recimo, slučaj Perice Gojkovića sa više škole u Doboju. On dolazi u Banja Luku na Tehnološki fakultet i tu drži 3 predmeta iz mašinstva i naravno zato dobija osim honorara još i dnevnice i plaćaju se i ostali troškovi koji prate taj njegov dolazak. A u istoj zgradi postoji mašinski fakultet i ljudi koji bi mogli držati, razumijete, kad bi se dekan Tehnološkog fakulteta domaćinski ponašao, svakako bi angažovao ovoga gdje ne mora plaćati dnevnice i ostalo. Međutim, u tom slučaju kad bi to bilo, onda taj dekan i svi drugi koji stoje iza njega ne bi mogli da imaju honorar u Doboju gdje je Perica gazda. Vladari univerziteta, kako ih naziva profesor Radojka Praštalo, sebi su prigrabili status nezamjenjivih i deficitarnih, što im omogućava rad na velikom broju fakulteta. Tako je Banjalučki univerzitet doživio sunovrat, smatra Praštalo. Za to vrijeme rektoru i prorektoru istekao je mandat još prije godinu dana, sami ga produžavaju, ništa ne rade, a honorare primaju, tvrdi Praštalo. Pošto nemaju nikako ni zakonsko ni moralno pravo da primaju te zadatak na te funkcije, trebalo bi to da vratite pare, razumijete? Mislim, kad neko prima pare za ono što nije odradio, treba da vratite pare. No, međutim, ja ne znam ko će to u ovoj državi da potegne to pitanje kad tužilaštva, sudovi, to sve spava dubokim snom. Za mene su relevantne informacije i sugestije koje dobijam od našeg resornog udruženja, to je Udruženje univerzitetskih nastavnika i saradnika Republike Srpske, mada generalno poštujem sva udruženja i svake reakcije, ali ovdje se radi o tome da angažovanje nastavnika i saradnika vrše nastavno-naučna vijeća svakog fakulteta ponaosob. Znači to ne radi rektorat, ne radi univerzitet i nastavno-naučno vijeće u kojem sjede i pomenuti kolege, oni znači angažuju o pokrivenosti nastave. Znači ta nastava je pokrivena, sad je problem što su pojedine struke deficitarne za koje mi nemamo dovoljno nastavnog kadra i na taj način, znači ako dovodimo ljude sa strane, na primjer iz Srbije, moramo za njih platiti, znači smještaj, prevoz i plus moramo im dati honorar koji se kreće od 50% do 75%, a za one koji su ovdje stalno zaposleni, znači za njih samo dajemo odgovarajući honorar. Za podatke o honorarima i platama ministar prosvjete i kulture Milovan Pecelj kaže da nisu provjereni, pa shodno tome i ne zna da li su tačni. Previše, neki mlađi ljudi možda imaju dobru kondiciju, pa i mogu to, ali svakako ne 7 različitih predmeta, možda se radi o nekim predmetima koji su isti na različitim katedrama, slični i srodni. U svakom slučaju ne bih podržavao da se tako puno uzima, ja bih više voleo da se prime mladi ljudi, da se, znači, oni obrazuju. A inače ne znam tako nešto, a drugo, znate, neko ima više kondicije i snage, neko manje. Meni je kratak dan, do 24 sata, lično predajem na Filozofskom fakultetu na Palama, sad malo ću redukovati to predavanje i na još jednom fakultetu, jedan semestralni ispit i smatram to da mi je dovoljno. Savjet dekana će, kaže Pecelj, formirati komisiju koja će napraviti novi pravilnik o finansiranju i koja će u obzir uzeti broj studenata i nastavni plan i program. Do tada platit će teći ovim tempom. Prvo ja ne znam da je to tako, odmah ne možemo kvalitetno dalje razgovarati, je li tako, za ne. A druga stvar, plate na univerzitetu sad su, obračunavaju se prema jednom propisu, pod jedan, pod dva, to je na kraju krajeva cijena rada, znate, i kako se to zove, koeficijent, da. A ono što je posao honorarni, to se naplaćuje po nekim opet stvarima koji pripadaju tom pravilniku. Za profesora Praštalo najtragičnije je što svi ćute, pa i državni vrh.
Nije moguće da niko ništa ne zna o ovim platama, pa zašto se onda niko ne oglašava, pita se Praštalo. To za nju stvara sumnju da se sve radi uz nečiji blagoslov. Interesantno je da u Republici Srpskoj postoji i Akademija nauka i umjetnosti, čije mišljenje o bilo kojem važnom pitanju nismo odavno čuli, uostalom kao ni mišljenje nezavisnih intelektualaca. Srbi nemaju inteligenciju jer je razjedinjena do besmisla, sujetna do komičnosti i politizovana do demagogije. Naša inteligencija je u velikoj mjeri odgovorna za ovo današnje porazno stanje na svakom polju, ali isto tako ima i veliku odgovornost i za izlazak iz tog stanja. Govorio je intelektualac Dinko Davidov. S druge strane, akademik Ljubomir Tadić kaže, intelektualci su oni obrazovani ljudi koji javno, kritički saopštavaju svoje misli, a privrženici su ideje slobode i borci protiv svake vrste apsolutizma, protiv apsolutističke samovolje vlasti. Obični građani, među njima i profesor Praštalo, pitaju se gdje su ti intelektualci koje je dao Banja Lučki univerzitet i zašto ćute. Njih uopće nije briga što će taj univerzitet i ta Republika Srpska da propadne zbog toga, jer je ona upravo zbog njih došla u kadrovski kolaps. Nije samo univerzitet u kadrovskom kolapsu. U kadrovskom kolapsu je čitava Republika Srpska zbog toga što univerzitet niti je prije rata proizvodio, a sad pogotovo za ovih 15 godina, nikakav kadar koji je potreban Republici Srpskoj da ju povuče napred, razumete? Tu su sve ljudi diletanti na tim radnim mjestima, po tim funkcijama, sve nemaju pojma ni o čemu, razumete? Oni čak ne znaju da ne znaju, mislim, što da vam pričam. A univerzitet koji bi trebao da bude, da kažem, savjest i riznica znanja za svaku vladu, za svaku državu, ne može ni za lekatom da odgovori, pošto je ovoliko se profanisao, ne znam šta bi drugo rekla. Analogno tome nameće se pitanje vjerodostojnosti akademskih zvanja, jer se dijele i kapom i šakom, navodi Praštalo. Ako jedan doktor nauka, koji je doktor kao ja, ima 15 do 30 puta veću platu od mene na istom univerzitetu, da li je to nešto, da li je to sve u redu ili nešto nije u redu? Razumijete, mislim, gdje je tu moral? To je posebno pitanje. A posebno pitanje je i kakav kvalitet nastave uopće rada na univerzitetu mogu pružiti ljudi koji rade na toliko radnih mjesta. Mislim, razumijete? A podatke o platama i honorarima univerzitetskih profesora nije lako dobiti. Kriju se kao zmija noge. U čijem interesu nije teško pogoditi. Teško ih je i objaviti jer pritisci na medije ne prestaju. Za to vrijeme biro za zapošljavanje je pun mladih ljudi. Redovi pred ambasadama su sve veći i svi traže izlaz iz bijede koja vlada Bosnom i Hercegovinom. Prosječna plata u Republici Srpskoj je bijednih 431 marku i pada. Podaci su Zavoda za statistiku. Postavljaju se pitanja. Kome treba ovakva zemlja u kojoj vlada nekoliko porodica? Kome je u interesu da je napusti veliki broj pametnih i mladih ljudi? Ko se to boji konkurencije i ko opravdava takav strah? Bilo bi to sve.